Više od piletine, DOO Pilkom Gradačac. Jedan od vodećih proizvođača pilećeg mesa u Bosni i Hercegovini. Od sada smo i proizvođači dimljenih pilećih bataka i prsa, hrenovki, kobasica i parizera. Vrhunski kvalitet, nagrade i certifikati su naš put do vaših trpeza. U centralnoj informativnoj emisiji Crno i bijelo između ostalog gledajte. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine danas poručila nema privatizacije telekom operatera. Ko je sve i u kolikom procentu zaslužan za zagađenje zraka u Tuzli, saznaće stručnjaci Prirodno-matematičkog fakulteta Tuzla. U Tuzlanskom kantonu nelegalno posluje čak 20 pijaca. Pripreme fudbalera Slobode za proljetni dio prvenstva privode se kraju. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. U emisiji sa vama Emina Husejnović. Putujte sa Teratransom. Svaki dan u Beč iz Zavidovića, Banovića, Živinica, Tuzle, Srebrenika, Brčkog i Orašja. Specijalno za studente i penzionere, povratna karta 40 eura. A za sve ostale super ponuda, vikend, povratna karta 40 eura. Teratrans će vas udobno dovesti i do Vilaha, Klagenfurta, utorkom, četvrtkom i nedjeljom iz Kalesije, Tuzle, Srebrenika, Brčkog i Orašja. Sve informacije na telefon 035 279 160. Posjetite nas na Facebook stranici. Vaš Teratrans Tuzla. Poštovani gledatelji, dobro vam veče. Žučne rasprave u Tuzli se vode svake godine u ovo doba. Zimski period vrijeme je kada niko ne može da diše zbog ekstremno zagađenog zraka, a prst se upire u sve. Od termoelektrane Tuzla preko automobila pa do individualnih ložišta i običnih građana, koji se griju na sve, od uglja do gume i nafte. Za sada nagađaju svi ko je to najveći zagađivač u Tuzlanskoj kotlini, a barata se neprovjerenim, nekad čak i izmišljenim podacima, sve u zavisnosti iz koje partije dolaze glasovi. Uskoro bi sve moglo biti drugačije. Ko je sve i u kolikom procentu zaslužan za zagađenje zraka u Tuzli, saznaće uskoro stručnjaci Prirodno-matematičkog fakulteta u Tuzli. Koncentracije polutanata i sumpor dioksida u tuzlanskom zraku često dosežu cifre koje su alarmantne. Samo na mjernoj stanici kod Bosanskog kulturnog centra tokom jednog mjeseca koncentracije sumpor dioksida su oko 140 puta prelazile utvrđenu satnu vrijednost za epizodu pripravnosti, oko 40 puta za epizodu upozorenja te čak oko 20 puta za epizodu uzbune. Dozvoljena satna vrijednost sumpor dioksida je 350 mikrograma po metru kubnom. U rješenje ovog dugogodišnjeg problema uključili su se Prirodno-matematički fakultet Tuzla i Elektroprivreda Bosne i Hercegovine, koji će zajedno izvršiti interdisciplinarno istraživanje. Čitava poenta našeg ulaska u ovu priču jeste da pokušamo konačno da damo jedan konkretni naučno zasnovani i na faktima isključivo zasnovan odgovor na pitanje zašto, kako i na koji način se reguliše i mijenja kvalitet zraka Tuzlanske kotline. Direktor termoelektrane Tuzla ističe da je ovaj projekat veoma značajan za Tuzlansku regiju, te smatra da će se na ovaj način konačno riješiti dugogodišnji problem aerozagađenja. Na bazi tih analiza napraviti određene strategije, određene planove, utvrditi neke rokove u kojima bi se stvarno kvalitet zraka u Tuzlanskoj kotlini sveo na ono što je primjereno svakom čovjeku, odnosno da se svedu štetni polutanti na granične vrijednosti koje su propisane važećim direktivama u Evropskoj uniji. Džananović ističe da je ovo istraživanje veoma bitno, jer će pokazati ko i koliko zagađuje. On također ne spori da termoelektrana spada u zagađivače, jer je najveće energetsko postrojenje, ali također navodi da postoje i drugi zagađivači. To su znači velika energetska postrojenja, velika ložišta, pričamo je termoelektrana jedno od najvećih. S druge strane je saobraćaj. Treći je faktor vrlo važan, to su mikroložišta, manja ili veća na području. Četvrti faktor također je meteorologija i građenje.
Interdisciplinarno istraživanje na kojim će raditi veliki broj stručnjaka trajaće otprilike godinu dana. Projekat kao takav je planiran da traje okvirno godinu dana, jer to je, mislim, svaka ozbiljnija studija treba da sve aspekte, bez obzira kakva je klima, meteorološki uslovi i slično, djeluju na samu, dakle, Tuzlansku kotlinu, da tokom tog perioda uradimo sve ono što je neophodno, uključimo, siguran sam, nekoliko već desetina naših kolegica i kolega. Elektroprivreda Bosne i Hercegovine, odnosno Termoelektrana Tuzla, finansirat će ovaj projekat, a planirano je da se utroši otprilike oko 50.000 konvertibilnih maraka. Iz Prirodno-matematičkog fakulteta i elektroprivrede polažu nade da će ovo istraživanje biti među važnim koracima za rješenje problema aerozagađenja, te poručuju da će sve svoje naučne i ljudske kapacitete staviti u funkciju rješenja ovog problema. Kako policijski službenici ne bi ni u kojem slučaju bili oštećeni prilikom obračuna plaća za januar 2018. godine, delegacija vlade Tuzlanskog kantona i sindikat policijskih službenika danas su postigli dogovor da se za naredni period primanja policijskih službenika regulišu uredbom vlade Tuzlanskog kantona. Kako je istaknuo premijer Bego Gutić, cilj vlade je da niko od uposlenika u javnim službama ne bude niti oštećen, niti privilegovan u odnosu na one druge. Te će na ovaj način kantonalna vlada po prvi put nakon 2010. godine implementirati odredbe federalnog zakona o plaćama policijskih službenika. Turska delegacija boravila je u Tuzli, gdje su ih dočekali predstavnici vlade Tuzlanskog kantona. Održali su sastanak u vezi sa izgradnjom autoceste Sarajevo-Beograd, a koju će finansirati Republika Turska. U narednom periodu izvještaji koje je prikupila turska delegacija će se objediniti kako bi se izradila cjelokupna trasa, odnosno ustanovila studija izvodljivosti. Turska delegacija nakon sastanka u Sarajevu u srijedu je obišla cijelu dionicu potencijalne trase autoputa od Žepča preko Zavidovića, Banovića, Tuzle, Brčkog i Bijeljine, te se susrela sa predstavnicima lokalnih i kantonalnih nivoa vlasti. Cilj posjete turske delegacije Bosni i Hercegovini jeste prikupljanje podataka o svim detaljima projekta kako bi se moglo pristupiti izradi studije izvodljivosti izgradnje autoputa Sarajevo-Beograd. Premijer Tuzlanskog kantona Bego Gutić naveo je da izgradnja ovog autoputa preko Tuzlanskog kantona predstavlja veliki strateški značaj. Ono što je za nas vrlo bitno i što je vrlo važno, to je polazna tačka za početak radova. Također smo insistirali, odnosno predložili da ta polazna tačka bude upravo iz Tuzle i da ona ide prvo prema Brčkom, pa onda prema Žepču ili istovremeno da ide sa petlje Šički Brod prema Brčkom i prema Žepču. Smatramo da je ovo najoptimalnija ruta. Sastanku su prisustvovali i ministar trgovine, turizma i saobraćaja Mirsad Gluhić i direktor Direkcije regionalnih cesta Tuzlanskog kantona Agan Delibajrić, koji su također istakli da bi ova trasa autoputa značajno doprinijela razvoju najmnogoljudnijeg kantona. Tuzlanski kanton ima aerodrom, naravno ta cesta će povezivati Brčko, znači luku Brčko, i to će zasigurno povećati, znači, broj frekventnosti automobila. Isto tako sam naglasio da je turizam u ekspanziji, da će nam to dobro doći, i najvažnija stvar koju sam kazao jeste da će to uveliko, znači, osigurati bezbijednost učesnika u saobraćaju. Da je to dionica koja je u ovom trenutku najjeftinija, obzirom da 80% te buduće trase treba da prođe kroz državno zemljište, čime će se pojeftiniti eksproprijacija, a isto tako je važno napomenuti da prema nekim procjenama ova dionica od Tuzle do Brčkog aproksimativno košta negdje oko 460 miliona eura. Mehmet Tutas, zamjenik generalnog direktora Direkcije cesta Republike Turske, je tokom sastanka rekao da se trasa dionice Tuzla-Žepče, koju su oni uradili, u velikoj mjeri poklapa sa idejnim rješenjem koje je prezentirala i vlada Tuzlanskog kantona, ali da se radi i o tehnički najzahtjevnijoj dionici. Iz turske delegacije su naglasili da Turska želi što prije započeti realizaciju ovog projekta, pa su zato istovremeno iz Turske poslane dvije delegacije, jedna u Bosnu i Hercegovinu, koja ima zadatak obići trase puta koji se nalaze u našoj državi, a druga u Republiku Srbiju u obilazak dionice koja prolazi kroz Srbiju.
Vlada Federacije Bosne i Hercegovine je u formi prijedloga utvrdila danas zakon o zaštiti na radu, kojim uređuje prava, obaveze i odgovornosti poslodavca i radnika u vezi sa sigurnosti i zaštitom zdravlja radnika prilikom rada. Cilj ovog zakona je osiguranje uslova na radu koji u najvećoj mogućoj mjeri smanjuju povrede na radu i profesionalna oboljenja. Posebna zaštita propisana je kod zaštite žena od rizika koji bi mogli ugroziti ostvarivanje materinstva, kao i zaštite osoba sa invaliditetom. Pravo na sigurnost i zaštitu imaju radnici koji su kod poslodavca na stručnom osposobljavanju, prekvalifikaciji, dokvalifikaciji, kao i učenici i studenti, ali i osobe koje obavljaju volonterski rad. Zakon se također odnosi na osobe koje za vrijeme izdržavanja kazne zatvora rade u zatvorskoj radionici, na gradilištu ili na drugim radnim mjestima. Oba doma parlamenta federacije su nacrt zakona o zaštiti na radu prihvatili kao osnovu za izradu prijedloga. Federalno ministarstvo financija je osiguralo sredstva za isplatu invalidnina za ratne vojne invalide, porodice poginulih boraca i nositelje ratnih priznanja za januar 2018. godine u ukupnom iznosu od 23,9 miliona konvertibilnih maraka. Nalozi za isplatu invalidnina ovim kategorijama su upućeni prema bankama. Zakon o izmjenama i dopunama Zakona o unutrašnjoj trgovini obavezuje organizatore pijaca da prodajna mjesta iznajmljuju samo registrovanim trgovcima, poljoprivrednim proizvođačima i obrtnicima. No da bi se trgovci pojedini registrovali, pijaca na kojoj rade mora biti legalizirana i ispunjavati minimum tehničkih uslova za rad. A na području Tuzlanskog kantona od ukupno 27 pijaca, čak 20 njih ne ispunjava ove uslove. O ovom problemu danas su u Tuzli diskutovali predstavnici pijačnih radnika, inspekcijskih organa nadležnih za trgovinu, te resorni ministarstva sa kantonalnog i federalnog nivoa. Nakon što je na snagu stupio zakon o izmjenama i dopunama zakona o unutrašnjoj trgovini, pijačni prodavci i općinske službe koje obavljaju poslove izdavanja odobrenja za rad suočavaju se sa brojnim problemima, a koji se prvenstveno odnose na primjenu novih zakonskih odredbi i uvođenje kategorije trgovac pojedinac. Naime, organizatori pijaca obavezni su da prodajna mjesta iznajmljuju samo registrovanim trgovcima, poljoprivrednim proizvođačima i obrtnicima, no problem je što ni pijace koje vode nisu legalizirane. Zbog toga je resorno ministarstvo upućeno na hiljade poziva pijačnih prodavaca koji su tražili tumačenje zakona. Kao osnovni problem koji se iskristalisao kroz te zahtjeve jeste da većina pijaca na području Tuzlanskog kantona ne ispunjava uslove da bi ostvarilo legalizaciju u skladu sa članom 12 osnovnog zakona. Naime, tu su problemi imovinsko-pravni odnosi, nepostojanje uslova za minimalno tehničke uslove. Iako su stupanjem na snagu Zakona o unutrašnjoj trgovini još 2010. godine svi vlasnici pijaca dostavili pisane izjave kojima potvrđuju da ispunjavaju minimalne tehničke uslove za poslovanje, pijačni prodavači svjedoče o stanju na terenu. Vjerujte, ljudi rade u blatu. Evo Banović, evo ima još Tojišić i tako. U blatu ljudi rade. Plaćaju taj zakup tog prostora velike cifre. Kako tvrde pijačni prodavači, svi oni vlasnicima pijaca godinama uredno plaćaju zakup, a da im pritome nisu omogućeni ni osnovni uslovi za rad. Kod nas je trenutna cijena 150 maraka za jedan kiosk od 6 kvadrata mjesečno, a na drugim pijacama se plaća dnevno 10-20 maraka, zavisno koliko zauzimate prostora, i zamislite sad koji su to novci za ovaj period, a da pritom ništa od tog nisu utrošili da nama urede i obezbede uslove na pijacama. Prema podacima Ministarstva trgovine, turizma i saobraćaja, od ukupno 27 pijaca na području Tuzlanskog kantona, samo 7 ih posluje legalno. Uprkos tome, prema tvrdnjama pijačnih radnika, inspekcija redovno kontroliše i kažnjava upravo trgovca pojedinca. Ja ću ovdje danas apelirati na inspekcijske organe da ne idu čvrsto, da ne idu u kažnjavanje ljudi ako budu radili, da se tu pusti jedno izvjesno vrijeme prilagođavanja, odnosno uvođenja pijaca u legalizaciju, a isto tako uporedo i trgovaca pojedinaca registracija. Takav plan pripremile su i kantonalne inspekcije, a prihvatila ga je i kantonalna vlada. Da, inspekcija u prvom postupku, odnosno u
učini jednu kontrolu u kojem bi uredili takvu oblast bez represivnih mjera, odnosno u kojem bismo u prvom kontrolom vršili prvo organizatore pijaca, tu oblast uredili, a onda išli u kontrolu lica koja obavljaju poslovnu aktivnost u pijačnom prostoru. Inače, zakonima iz oblasti financija za trgovca pojedinca stvoreni su povoljniji uslovi za registraciju i poslovanje na zakonit način, zbog čega većina njih želi da se registrira. Kako pojašnjavaju iz Federalnog ministarstva trgovine, ova nova kategorija trgovaca će plaćati doprinose po osnovu penzijskog i zdravstvenog osiguranja po povlaštenoj osnovici. Također, djelatnost trgovca pojedinca ima tretman nisko akumulativne djelatnosti iz grupe djelatnosti slične obrtu, gdje pojedinac djelatnost obavlja samostalno svojim ličnim radom, kojim je omogućen status plaćanja poreza na dohodak u paušalnom iznosu od 70 konvertibilnih maraka. Finalnu provjeru pred početak proljetnog dijela prvenstva fudbaleri Slobode imat će sutra na stadionu Tušanj, kada im u 13:30 u goste dolazi ekipa Zvijezde iz Gradačca. Prvu utakmicu u nastavku prvenstva igraju već narednog vikenda sa ekipom Mladosti iz Doboja kod Kaknja. Posljednja provjera fudbalera Tuzlanske Slobode pred početak proljetnog dijela prvenstva u BH Telekom Premier Ligi Bosne i Hercegovine zakazana je za sutra na stadionu Tušanj, kada Tuzlanskom premier ligašu dolazi Zvijezda iz Gradačca, lider prve lige Federacije Bosne i Hercegovine. Podsjetimo, u Antaliji Sloboda odigrala 3 pripremne utakmice uz 1 remi, poraz i pobjedu. Rezultat nije bio u prvom planu, znači bio je u prvom planu taktički deo koji je pokušao da se ubrizga u ekipu. I to je se na zadnjoj utakmici vidjelo, mada je tu ekipa najumornija bila, ali su odradili jedan jako dobar pressing i pobedili su zasluženo 2-0, mada je ta utakmica mogla sa puno više golova da se završi. Petrović je istakao da su fudbaleri imali jako zahtjevne pripreme koje su za pojedine igrače bile na ivici izdržljivosti, ali da je u konačnici zadovoljan urađenim. Za mlade igrače su pripreme bile zaista paklene. Vidjelo je se to na njima da jako teško to podnose, ali to je momentalno ono što se kaže uhođavanje u seniorski fudbal. U sutrašnjem susretu na Tušnju, pored standardnih prvotimaca i novih starih igrača u ovom dijelu polusezone, Perice Ivetića, Edina Rustemovića, Amera Bekića, Miloša Mića i Borislava Terzića, ljubiteljima kluba sa Tušnja i navijačima će biti predstavljeni i Toni Tipurić i Semir Musić. Na pripreme u Antaliji i nastavak polusezone osvrnuli su se i kapiten ekipe Perica Ivetić i mladi fudbaler Edis Smajić. Ja sam jako zadovoljan sa grupom igrača koja je bila tamo od prvog do zadnjeg i posebno sa ovim mlađim momcima kojima su to bile prve pripreme. Jednostavno proteklo sve u najboljem redu i sad je na nama samo da taj rad iz Antalije nastavimo ovdje. Vidiš opet i zalaganje i trud i borba na terenu, tako da možemo očekivati početak dobre sezone, polusezone. Po moje očekivanja su prvo i očekivanja svih navijača u Tuzli, onaj da prvo ostanak u ligi, to nam je broj jedan, pa onda što možemo učiniti bolje, a kup nam je cilj da osvojimo. Tako da, što se mene tiče, ja bi najviše volio da kup osvojimo. Prvu utakmicu nakon zimske pauze u okviru 19. kola BH Telekom Premier Lige Bosne i Hercegovine, fudbaleri Slobode igraju 17. februara na Tušnju, kada im u goste dolazi ekipa Mladosti iz Doboja kod Kaknja. Na današnji dan prije 34 godine u Sarajevu su otvorene 14. zimske olimpijske igre, jedan od najznačajnijih događaja u historiji Bosne i Hercegovine. Na igrama je učestvovalo 1272 sportista iz 49 zemalja. Ceremoniji svečanog otvaranja na stadionu Košavo prisustvovalo je 60.000 gledalaca, a oko 2 milijarde ljudi pratilo je direktan prijenos na malim ekranima. Organizacija igara dobila je najveću ocjenu zvaničnika Međunarodnog olimpijskog komiteta. Na ceremoniji zatvaranja 14. zimskih olimpijskih igara u Zetri, tadašnji predsjednik Međunarodnog olimpijskog komiteta Juan Antonio Samaran rekao je da su to do tada bile najbolje organizirane igre. Organizacija 14. zimskih olimpijskih igara koštala je 142,6 miliona dolara, a polovina prihoda ostvarena je od prodaje prava na TV prijenos.
Sarajevu je nakon olimpijade uz brojne objekte ostalo 2850 novo izgrađenih stanova, više hotela, a bilo je otvoreno i 9500 novih radnih mjesta. To je bilo prije 34 godine u Sarajevu, a danas u olimpijskom selu u Pjongčangu uz melodiju himne na jarbol je podignuta zastava Bosne i Hercegovine. Svečanosti su prisustvovali članovi BH sportske delegacije, kojih u Južnoj Koreji trenutno ima 9. Nakon privikavanja na korejsku zimu, naši olimpijci nastavljaju s treninzima, te s pripremama za svečano otvaranje 23. zimskih olimpijskih igara, koje je na programu u petak, 9. februara u 20 sati po lokalnom vremenu, odnosno 12 sati po našem vremenu. Poštovani gledatelji, bilo bi to sve u večerašnjem izdanju emisije Crno i bijelo. Više informacija pronađite na našoj web stranici i Facebooku, a pratite nas i putem Twittera. Ostanite i dalje uz naš program. Želim vam ugodan ostatak večeri. Doviđenja.